Mirko Ćurić, gradonačelnik Trebinja, organizovao je danas prijem za organizatore prvog Sun Run polumaratona, koji će se pod nazivom Na kraju ljeta Trebinje te čeka održati od 27. do 29. septembra. Prvi po redu Trebinjski polumaraton narednog vikenda ugostit će više od 300 trkača iz zemalja Evrope i regiona. U okviru Sun Run manifestacije planirane su tri trke. Polumaraton i Fun Run trka za rekreativce duga 7 km, te dječija trka radosti koja ima i humanitarni karakter. Za prvu godinu već imamo preko 300 prijavljenih trkača. Pošto smo u komunikaciji sa njima, mogu da kažem da su jako uzbuđeni i srećni što dolaze u Trebinje. Također, pored trkača koji dolaze iz regiona, a moram reći da prednjači Srbija, veliki broj trkača dolazi i iz Evrope. Veliki nama za prvu godinu imamo trkače iz Švajcarske, iz Italije, Norveške, Njemačke. Očekuje nas jedna velika dječja trka radosti, gdje su kotizacije besplatne, a imaće i humanitarni karakter, gdje će roditelji i djeca moći da ostavljaju priloge za one kojima je najpotrebnije, a odlučili smo da to bude udruženje za djecu sa posebnim potrebama, Sunce nam je zajedničko iz Trebinja. Podrška grada Trebinja naravno svakako da mnogo znači i negdje bez Trebinja ovako kao kakvo jeste, negdje ne bi bilo ni svih nas ovdje, ni trkača, tako da zaista grad Trebinje uložio veliki napor za promociju turizma i svega toga, tako da negdje Trebinje je postalo već magnet za sve ljude iz regiona. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić ističe da je održavanje ovakvih manifestacija jako značajno za promociju našeg grada. Smatram da je ovo veoma značajno za Trebinje i ono što je naš cilj bio od samog početka, da 365 dana u godini u Trebinju bude nekih aktivnosti. Mi smo skoro pa popunjeni, čak u određenom trenutku nedostaje kreveta jun, jul, avgust, pa poprilično i septembar, i onda smo tako odlučili da sve te neke manifestacije koje je moguće organizovati poslije tih termina budu upravo u tim nekim datuma kada nema pretjeran broj turista ovdje. Tako da nam je veoma značajno, a isto tako ono što nam je značajno, sve što se tiče sporta ima našu punu podršku. Čuli smo da će da bude veliki broj djece iz regiona, da će imati humanitarni karakter, to je nešto što upravo treba da stvaramo među djecom. Da se druže, da se bave sportom i odmah od rođenja da već imaju osjećaj i prema drugima. Organizatori se nadaju da će ova manifestacija postati tradicionalna i svake naredne godine imati bogatiji sadržaj i veći broj takmičara.